Samo se izmjenama ustava može obezbijediti nezavisnost u izboru nosilaca pravosudnih funkcija. Međutim, za ispunjavanje preporuka Evropske komisije bit će dovoljno da se izmjene ključni zakon iz te oblasti, ocijenili su predstavnici vlade i pravosuđa na sjednici Odbora za politički sistem i pravosuđe. Na drugoj strani, u opoziciji i nevladinom sektoru, smatraju da izmjene zakona neće biti dovoljne za ispunjavanje uslova Evropske komisije. Odbor je obavio konsultativno saslušanje na temu reforma pravosudnog sistema u Crnoj Gori u kontekstu preporuka iz mišljenja Evropske komisije, a pratila ga je koleginica Maja Lalić. Brisel traži depolitizaciju izbora nosilaca pravosudnih funkcija, pa je vlada pripremila izmjene zakona o sudovima, tužilaštvu i sudskom savjetu. Ipak resorni ministar smatra da je za punu reformu pravosuđa potrebno mijenjati i ustav, ali do oktobra, kako traži Evropska komisija, to nije moguće ispuniti. Ja ne govorim o tome da mi moramo u ovom trenutku ići ka promjeni ustava, jer promjena ustava, kao sam rekao, je političko pitanje, potrebno je obezbijediti konsenzus, politički konsenzus za promjenu ustava, a znamo da je ustavna norma da se ustav može mijenjati samo dvotrećinskom većinom. Mi strepimo da se u parlamentu ne može obezbijeti dvotrećinska saglasnost za promjenu ustava i u ovom dijelu. Ako vi predložite izmjene koje će zaista, da kažem, obezbijediti pozitivne promjene u pravosuđu, budite sigurni da će ta dvotrećinska većina odmah se formirati u ovome parlamentu. I predstavnici pravosuđa kao i resorni ministar vjeruju da će se izmjenama tri ključna zakona ispuniti zahtjevi Brisela. Ne postoji to zakonsko rješenje, niti taj ustavni osnov, niti zakonsko rješenje koje će samo po sebi omogućiti da nosioci pravosudnih funkcija budu nezavisni zato što je to propisano nekim zakonom, dobrim ili manje dobrim ili ne znam. U svakom slučaju mislim da ćemo mi svi u tom poslu, u vršenju tih svojih funkcija, biti nezavisni onoliko koliko smo prije svega lično kredibilni. Postojeća zakonska rješenja pružaju dovoljan zakonski okvir i institucionalni okvir za nezavisan izbor sudija. Nijesam primijetio da je neko biran s obzirom na pristalice ove ili one političke partije ili ove ili one orijentacije. Da li vi, gospodo iz tužilaštva i sudstva, insistirate na tome da se mijenja ustav na način da bi vam obezbijedio veću nezavisnost, uključujući i finansijsku nezavisnost? Ako na tome insistirate, imat ćete punu našu podršku. Ili ste vi, gospodo iz tužilaštva i sudstva, u stvari mnogo zadovoljni postojećim stanjem, imate divnu saradnju sa ministrom pravde, sa poslanicima, sa vladajućim političkim strukturama i ne vidite da postoji potreba da se žuri sa ovim izmjenama ustava. Ćalovićka nije dobila odgovore na postavljena pitanja. Da politike nema u pravosuđu, pokušao je dodatno da objasni poslanik SDP-a Ervin Spahić. Ja mogu dokazati da ova vlast, u toj, recimo, sudskoj vlasti može se desiti da nema uopšte nikakvog utjecaja. Ajmo lijepo, ako uzmete sada pa u državnim organima sprovedete referendum za nezavisnu Crnu Goru, ja vam garantujem da Crna Gora ne bi bila nezavisna. Evo, ja vam garantujem. Predstavnici civilnog sektora jednoglasno poručili da bez izmjena ustava nema reforme pravosuđa. Većina njih vjeruje da Brisel neće prihvatiti samo izmjene zakona, pa će izostati pozitivno mišljenje, odnosno datum od počinjanja pregovora za punopravno članstvo u Evropskoj uniji.